vikenda osvojile prvu nagradu publike u Pedastu. Ima već puno vremena kako je klapska pisma izašla iz granica Lijepe naše. Iz Međugorje nam stiže ženska klapa Mir. Nastala iz međugorskih glazbenih sekcija u okviru Frame, dakle Fra Njemačke mladeži, a na inicijativu župnika Fra Marinka Šakote. Djevojke vodi Monija Jarak, a u njihovoj izvedbi slušamo napjev Nemoj šiti stara majko u obradi Ante Barbače i Milane, Milane, volim te ja u maniri spontanog pjevanja. Pozdravimo žensku klapu Mir!